Humanitarna akcija kojom je cilj prikupiti što više nikoljanskih i novogodišnjih paketića traje sve do kraja decembra mjeseca. Kako teče sama akcija, pitamo Duška Tadića, prvog čovjeka Banjalučke trkačke lige. Duško, kako teče akcija? Pa evo, polako, kaže, zahuktava se sve. Još ove sedmice aktuelan i broj 1403 koji građani mogu da pozovu i doniraju jednu konvertibilnu marku na taj način. A isto tako pokrenuli smo onu tradicionalnu akciju prikupljanja sa humanim ljudima koji donose paketiće, uplaćuju na račun kluba, isto tako i društvenim odgovornim kompanijama, i nadamo se da ćemo do kraja decembra prikupiti tu cifru 3000 paketića i obradovati sve one koje smo planirali. Društveno odgovorne kompanije su se uključile u akciju? Pa polako se uključuju. Mi već sada pišemo ono što kaže ljudima koji su nas podržavali do sada. U kontaktu smo sa njima, tako da vjerujemo da će se uključiti oni, a i mnogi drugi. Goran Matić će trčati? Jeste, naš prijatelj trkač koji svake godine trči. On će trčati 30 km, on je prodao sve svoje kilometre u firmi i prikupio jednu pozamašnu cifru od koje će se kupiti veliki broj paketića. Ali nećemo pričati danas samo o paketićima, pričat ćemo i o ovom sjajnom projektu koji vidimo iza tvojih leđa na kojem upravo stojimo, to je atletska staza. Pa jeste, ono što je bilo prije dva mjeseca aktualno, polako se završava, staza je već gotova, čekamo ovo ljepše vrijeme da se urade, da se urade linije koje su još potrebne i staza će biti u funkciji, tako da će već atletičar i ovu zimu imati uslove vrijedne pažnje i, što kaže, spremne za trenažne procese. Puno će ovo značiti atletičarima u Banjaluci? Pa hoće, to je nama bio cilj, evo, kad sam ja još došao prije nekih 13-14 godina u atletiku, već tada je staza bila načeta, mi smo iz godine u godinu imali neka obećanja, uvijek se o tome pričalo, ali nije bilo realno. Iskreno kažem, moram da se zahvalim ove godine, u nekom kratkom roku ideja prepoznata, srpski član tadašnjeg predsjedništva, sada predsjednik, podržao je tu ideju i ona je već realizovana. Progovorit ćemo i o Banjalučkoj trkačkoj ligi, sljedeća trka već tamo oko Dana Republike. Pa 15. januar planirana je već prva trka, to je trka za Srpsku. Polako smo počeli pripreme i u narednim danima vidjet ćemo sve šta i kako, ali mi se nadamo da ćemo već u januaru biti spremni i da će svi trkači da trče za Srpsku kao i do sada. Hvala ti puno, Duško. Evo, na kraju, još samo da pozovemo sve ljude, sa humane ljude, da pozovu broj 1403 i tako se uključe u akciju prikupljanja nikoljanskih i novogodišnjih paketića. Broj aktivan do kraja novembra, akcija traje do kraja decembra. Za Elta televiziju ovdje sa atletske staze, Ljubinko Spasojević i Milan Runjić.